Poštovani slušalci i gledalci programa Radio i televizije Novi Pazar, dobar dan, ovo su vesti u 15 sati. Bajro Gegić, nosilac liste grupe građana Tutina na prvom mestu, novi je predsjednik opštine Tutin, odlučili su odbornici Skupštine te opštine. Nova skupštinska većina, koju od danas čine odbornici SDP-a, grupe građana Tutina na prvom mestu, koju predvodi Bajro Gegić, stranke Pravde i pomirenja, SNS-a i samostalni poslanik Tarik Leković, izabrala je Gegića za novog prvog čovjeka opštine Tutin. Odbornici SDA Sandžaka nisu se pojavili na današnjem skupštinskom zasedanju. Na sednici lokalnog parlamenta izabrani su i članovi opštinskog veća, i to Elvedin Hazirović, Adnan Šehović, Almaz Hamzagić, Besim Klimenta, Zekrija Dreković, Fahrudin Dudić i Smet Selmović. Dosadašnji predsjednik opštine Tutin, Salih Hot, podsjećamo, podneo ostavku početkom oktobra u nadi da će biti uvedena prinudna uprava i raspisani lokalni izbori za 17. decembar, ali državni organi to nisu učinili. Puno problema u opštini. Znate li dakle da krenete da rešavate? Hvala vam na čestitkama, mada ja mislim da ovaj izbor, obzirom na situaciju u kojoj se mi nalazimo i duže vrijeme, nije za čestitanje. Onome, u ovom slučaju meni, nije pala počast, nego pao veliki teret i obaveza da primim ovu toliko važnu i odgovornu dužnost u vrlo teškoj situaciji. Građani Tutina osjećaju donekle, ali kako je i šta je i pravo stanje, saznaćemo tek kad uđemo tamo. Prvi koraci i koraci do kraja ovog mandata, koji će biti kratak, 3-4 meseca, su da se snimi stanje, da vidimo i financijsko i ljudsko, i kako, jer imamo utisak prema onome što vidimo s polja, da u upravi vlada totalni haos, da tamo u stvari nema radnika, jer se ne radi gotovo ništa, da je financijsko stanje ne katastrofalno, nego da se nema riječ kojom se može opisati. Dakle, da ne dužim, prvo što moramo raditi je da snimimo stanje, pa na osnovu tog stanja napravimo jedan program sanacije, stabilizacije, prije svega finansijskog i radnog disciplinskog stanja u opštini Tutin. A već očekujemo raspisivanje izbora možda za mjesec dana i da se usredsredimo, da pripremimo, odnosno omogućimo građanima Tutina da na sljedećim izborima mogu da se slobodno izraze, odnosno da slobodno, bez uticaja, bez ucena, bez ikakvih pritisaka, izraze svoju volju i izaberu sebi novo rukovodstvo. Ja pozivam građane ovog puta i obećavam im da neće se tiče rukovodstva opštine imati nikakvih ucena, pritisaka, zastrašivanja, nego ćemo biti na usluzi da im omogućimo da potpuno slobodno izraze svoju volju i izaberu onoga koga najviše imaju poverenja i za koga misle da će ih najbolje predstavljati. Obećavam također da ono što ja čujem, a ne mogu da potvrdim, da postoji tamo razne ucene za bilo kakve poslove koje građani imaju u opštinskoj upravi, ucene pa čak i nekako reketiranje i ne znam šta, da će sve ono što treba da ostvare u upravi ostvariti na najkraći mogući način, bez ikakvih molbi, bez ikakvih davanja ili podmićivanja. Dakle, opštinska uprava, svi opštinski upošljenici će im biti potpuno na raspolaganju i pomoći u ostvarivanju njihovih prava. Pozivam ih da pri glasanju dobro razmisle da li će da sebi potpišu robiju ili slobodu. Ministarstvo zdravstva u Gazi saopštilo je da je broj ubijenih Palestinaca od početka izraelskih napada u pojasu Gaze povećan na 23.210. Ranjeno je najmanje 59.167 ljudi u blokiranom pojasu Gaze od napada Izraela 7. oktobra na pojas Gaze.
U Novom Pazaru je održana prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi, kako su saopštili organizatori, Institut za transfuziju krvi Srbije i Novopazarski crveni krst. Akciji se odazvalo 34 humanih građana Novog Pazara, a krv je moglo da da njih 30. Prijepoljska policija u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Užicu uhapsila je četvoricu muškaraca zbog sumnje da su izvršili krivično delo izazivanja nacionalne, rasne i verske mržnje i netrpeljivosti. Oni se sumnjiče da su u jednom ugostiteljskom objektu u Priboju pevali pesme u kojima su iskazivali nacionalnu mržnju i netrpeljivost, što su objavili putem društvenih mreža, navodi se u saopštenju Policijske uprave Prijepolje. Uz krivičnu prijavu oni će biti izvedeni pred nadležno tužilaštvo, saopšteno je. Predsjednik privremenog organa grada Novog Pazara Nihad Biševac primio je članove bokserskog kluba Novi Pazar koji su na državnom prvenstvu u boksu ostvarili izvanredne rezultate. Uspešni sportisti u gradu mladih i gradu sporta uvijek će imati podršku grada, poručuje Biševac. Znamo da je pored fudbala tradicija boksa u našem gradu, da su prošle godine usvojili prvenstvo u regionalnoj ligi. U boksu ove godine, prošle godine u stvari, bilo krajem godine prvenstvo Srbije u svim kategorijama, tako da su naši takmičari osvojili 4 zlatne medalje i bili neuspešni na ovom prvenstvu. Ovo je prvi put da se organizovalo prvenstvo Srbije u našem gradu i stvarno potvrdili dominaciju i da je, ovo je, kažem, tek početak, da je čeka, tu su i mlađe selekcije i sigurno čekuju u ovoj godini mnoga prvenstva i sigurno da će nam doneti i obradovati mnogim medaljama. Zbog snega na putevima u Srbiji češće su zastoji, proklizavanja i saobraćajne nezgode, saopštio je Automoto Savez Srbije. Teretna vozila na graničnom prelazu Šid čekaju 4 sata, na Batrovcima 3 i Kelebiji 2. Prohodni su svi putni pravci u Novopazarskom kraju, a koje održava preduzeće Novi Pazar Put. Iz Automoto Saveza Srbije apeluju na vozače da na put ne kreću ukoliko vozilo nije pripremljeno za zimske uslove i da način vožnje treba prilagoditi klizavom kolovozu i snegu. Do kraja dana zadržat će se hladno vreme i bez padavina. Dnevna temperatura danas nije prelazila nulu. U Novom Pazaru u 14 časova izmerena su 2 stepena ispod nule. Takva je i trenutna temperatura u ovom gradu. Uvaženi gledaoci, slušaoci, televizije i radio Novi Pazar, hvala za vašu pažnju i poverenje. Ostanite dalje uz programe vaše radio i televizije Novi Pazar. Želim vam prijetan ostatak dana i obavezno posjetite naš sajt www.rtvnp.rs radi detaljnih, pouzdanih i proverenih informacija.